povodom katastrofalnih poplava koje su napravile ogromne štete na području Republike Srpske. Ambasador Turske u Bosni i Hercegovini obišao je danas nekoliko najugroženijih gradova, uključujući i Bijeljinu, gdje već nekoliko dana specijalne vatrogasne službe iz Turske pomažu na raščišćavanju terena nakon povlačenja vode. U stvari, naša ekipa kad je kretala iz Istambula, ovo područje još nije bilo poplavilo. Među vremenom dok su oni stigli i ovdje se desilo to što se desilo, tako da su mi nije automatski ovdje preusmjerili. I dok su oni dolazili ovdje, mi smo nešto zračnim putem, nešto kopnom prebacili pomoći na ugrožena područja. Radi se o vrećama za pijesak, pumpe, generatori. Tako je neka pomoć. Ono što za sad vidi je da su načinjena ogromna ekonomska šteta, ali na svu sreću može se reći da nemamo toliko puno ljudskih žrtava. Mi ćemo i dalje nastaviti pomagati, naravno u odnosu na izveštaje koje budemo i sami donosili na osnovu izveštaja koje urade međunarodne organizacije, a i vi sami sa poplavljenim mjestom. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić rekao je da je pomoć specijalnih službi iz Turske od velikog značaja i da te ekipe trenutno rade na dvije lokacije. Gdje god su došli, radili su mnogo toga i imamo samo pohvale za njih. Radili su ulici, u dvorovima kod takozvanom naselju Rankići i radili su ovdje u ulici iza MUP-a tamo lijevo od benzinske pumpe Bova Barba lijevo, ne znam Boreska kako se zove ulica, i oni su tamo istovremeno crpe pet podruma, oni su to tamo opravili, očistili, sredili, idu dalje. Ono što je moje posebno zadovoljstvo, što je ambasador izrazio želju da posjeti i njih gdje rade, ali i da posjeti najugroženija područja, zato ćemo mi sad odavde otići u dvorove gdje njihova gro ekipe radi u dvorovima i posle toga ćemo otići do Rače da ljudi vide gdje još ima vode i da vide da još uvijek je u Bijeljini nije otišla voda, da još uvijek ima mjesta kao što je Velno selo, Jelaz, Ostojićevo, dio Broca, dio Batkovića i dio Balatuna još pod vodom i bit će još sigurno par dana. Zbog toga je na snazi još uvijek odluka o vanrednom stanju i bit će još par dana sigurno, ali zahvaljujući tome što Sava opada, očekujemo stabilizaciju prilika i veću borbu od neposrednih šteta od poplava. Ambasador Turske ovoga puta izjavio je saučešće svim porodicama koje su pretrpjele velike štete tokom ovih poplava. Sutra se očekuje dolazak generalnog direktora Crvenog krsta iz Istambula i guvernera Istambula.